faktime Adnan Merovcin për krahet nga uj rrugove dhe medika. Shikues nderuar, mirë se erdhët në një emision të ri Fakte. Vitin 1991 ishte viti reformave ekonomike të qeverisë federative të Jugoslavisë në krye me kroatin Ante Markovic, kryetar asokoi Këshillit Ekzekutiv Federativ. Ky ishte emërtimi për qeverinë federative. Në anën tjetër, Serbia kishte pushtuar tër Kosovën me gjendje të jashtëzakonshme ushtarake dhe policore dhe kishte suprimuar kushtetutën e Kosovës, aso kohë pjesë integrale e federatës me tank se bile. Shkollat ishin mbyllur për shqiptar, duke aplikuar segregacion klasik në shkollat sidomos fillore që bërin ndarjen fizike, diku me mure betoni në mes hapësirave ku mësonin filloristët shqiptar dhe ata sërb. Mediat në gjuhën shqipe ishin mbyllur, radiotelevizioni Prishtinës, Rilindja dhe shtypshkronja e Rilindjes po ashtu. Ente statistikori Kosovës ishte vetëm me punëtor sërb, mbi 130 punëtor shqiptar ishin përzën dhunë shumë nga puna. Sot do të flasim për një takim të veçantë, për një arsye edhe më të veçantë, në mes të përfaqësuesve të partive politike të Kosovës në krye me Ibrahim Rugovën, aso kohë kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, dhe delegacionit të Këshillit Ekzekutiv Federativ të Jugoslavisë me kërkesën e këtyre të fundit i cili u realizuar në Prishtinë në vitin 1991. Për t'i takuar përfaqësues të partive politike në lidhje me mundësinë e regjistrimit të popullsisë së Kosovës në Prishtinë kishte ardhur një delegacion i Këshillit Ekzekutiv Federativ në krye me Malazezin Dragutin Grupçevic, nga Enti Federativ i Statistikës, zoti Božo Marendić, kroat, sekretar federativ për zhvillim, dhe zoti Miladin Kovacevic nga Enti Federativ i Statistikave. Nga pola shqiptare prezent në këtë takim ishin Ibrahim Rugova, kryesues i këtij delegacioni shqiptar, Ali Aliu, Bujar Bukoshi, Mehmet Kraja, Ibrahim Berisha dhe Jusuf Bugjovi nga Lidhja Demokratike e Kosovës, Hifzi Islami nga Partia Fshatare, Shkelzen Maliqi nga Partia Socialdemokrate, Ramush Tahiri po ashtu nga Partia Socialdemokrate, Aslan Pushka, profesor universiteti, Umberto Bytyqi nga Partia Shqiptare Demokristiane dhe Blerim Shala nga Partia Parlamentare e Kosovës. Takimi u zhvillua sakt me 10 prill 1991 në shoqatën e shkrimtarëve të Kosovës. Vend ky i vetëm në Kosovë ku zhvilloheshin takimet e shqiptarëve. Në fillim, Rugova mësafirëve i ofroi kafe dhe çaj. Ata marrin çaj. Rugova në vazhdim kërkon pëlqimin e tyre për incizimin e krejt takimit me kamerë për të cilin gjë u pajtuan. Autori i këtij emisioni ishte në detyrën e tij dhe regjistroi tërë këtë takim ashtu që sot ky material ultra ekskluziv të jepet publikut. Takimet para këtij në këtë temë ishin mbajtur edhe më parë, pa prezencën e partive politike dhe Rugovës. Mendoje se me këtë takim do të binden shqiptarë që të marrin pjesë në regjistrimin e popullsisë. Në fakt, siç do të shohim nga rrjedhat e takimit, çështja e regjistrimit të popullsisë në ish Jugosllavi ishte kusht i bashkësisë europiane për financimin e projekteve të mëdha zhvillimore në ish Jugosllavi, të cilat do të kontribonin në implementimin e reformave ekonomike të kryeministrit federativ Ante Markovic, i cili shihej aso kohë si shpëtimtar i vetëm dhe i fundit i Federatës Jugoslave, së cilës po i vinte era dezintegrim dhe shkatrim. Në këtë kohë, qeveria federative, Këshilli Ekzekutiv Federativ,
ishte i vetmi institucion ku shqiptarët dërgonin ankesat për synimet e tyre ndaj pushtuesit sërb, që kishte okupuar tashmë pothuajse të gjitha institucionet e Kosovës. Në përmes një komunikimi me organet federative, shqiptarët pretendonin në statusin e tyre të barabartë si 6 republikat tjera. Qëllimi delegacionit të këshillit ekzekutiv federativ ishte themelimi një këshilli koordinues i udhëhequr nga enti federativ i statistikave. Pra, flitet për një aktivitet që në fakt i takon të entit të statistikave të Kosovës, i cili ishte i mbyllur për shqiptarët, vetëm me punëtorë sërbë. Tani, qeveria federative kishte zgjedhë pra një delegacion federativ, ashtu që donte ta realizonte këtë aktivitet. Le ta ndjekim hapjen e këtij takimi me fjalët e para të mysafirëve, të cilët përpiqen që me një gjuhë mjaft të kujdesshme dhe të ekuilibruar të bindin shqiptarët që ta pranojnë regjistrimin e popullsisë. Do të thosë se ka zhvilluar një mëmë kafe i çajin. Apo dozvolava të ima mëmë da snima mo za našu dokumentaciju, ako nema problema. Vi znate sve koliko i mi po popisu tu, ja nema šta da uradim. Sve ono što smo mogli da uradimo, uradili smo. Mogu samo da vam kažem, da u Jugoslaviji zaista popis teče. Prema jučerašnjim izveštajima i u Sloveniji i u Hrvatskoj, uključujući Kikin, ide u Bosni, ide u Vojvodini, ide u Crnoj Gori, imamo tri opštine u Srbiji, u Užoj Srbiji, to je Medveđa, Bujanovac i Preševo. Popis će po svemu sudeći da se završi. Ne bi bilo dobro da se ne završi popis na Kosovu. Albanski narod je brojan, značajan. Ono što smo mi mogli da ponudimo, to je da u uslovi kakvi jesu, postoji broj statističara Albanaca u pokrajinskom zavodu, gde je jedno opšte stanje tako da po mnogo čemu ta situacija je, da ne kažem, da kažem blagu riječ, ali potpuno nekom formu, da popis je bilo kako neku masovnu akciju. Međutim, mi smo pokušali sada da uradimo, bih rekao, prosto da preskočimo, ako je tako moguće reći, onaj kineski zid, pa da radimo popis, da popisivači budu Albanci u albanska domaćinstva, da isključimo iz obrade Republički zavod, da obradu izvršimo u Saveznom zavodu, da na obradu prisustuju eksperti, ovdje imate veliki broj. Onda smo mi mislili da ovde sada je dr. Kovačević i mi smo njega ponudili da formiramo makar 30 ljudi ako možemo jedan nadzorni ili koordinacioni odbor koji bi sada prije svega bio sastavljen od Albanaca, demografa, statističara, pravnika. Ja sam dobio ovlašćenje od predsjednika SIVA da taj odbor zvanično mojom odlukom formira i na taj način damo legitimitet, da može da izvrši nadzor i koordinaciju na popisu. E sad u svemu tome ostala je jedan problem. To je problem pokrajinskog zavoda za statistiku. Mi ne možemo do kraja, u mom ličnom mišljenju, da ostavimo pokrajinski zavod samo na Srbima i Crnogorcima. E sada, da li u ovom momentu je to moguće? To je sada nešto koje je, što bi sada vjerovatno bila dodatna komplikacija i to je pitanje da li na tom pitanju treba insistirati ili da ga prevaziđemo na ovaj način, da obezbijedimo ove uslove koji će garantovati objektivan popis. Ovde sada je zaduženo na sjednici Savezne vlade, gospodin Marendić kao savjednički razvoj i ja da dođemo da još jedan put popričamo. Ja se osjećam ovde da sam došao među prijatelje i vjerujem da ćemo tako prijateljski doći do nekih zaključaka za koje smo svi zainteresirani. SIV ima razumijevanja, razumijete problema koju vi pokrećete. I evo ovlastilo je mene i doktora Zupkovića da
ponovo uspostavimo kontakt, jedan kontakt koji smo sada realizirali i da zajednički sagledamo mogućnosti sa jako izraženom željom da se ipak popisamo ništa ono. Savezno izvršno vijeće je povjerilo sekretarijatu da koordinira svu pomoć koja se u vrijeme kad smo počeli sa reformama nudi Jugoslaviji kako od strane međunarodnih organizacija, tako i pojedinih država, kao pomoć u provođenju reforme i transformacije naših društva iz ove etape zalutalog socijalizma. Osnovni, bazični problem Kosova, materijalna, ekonomska osnova, koja nije dovoljno razvijena. Možda sam u tom pogledu devijantan, ali kao ekonomista sam uvjeren da bez razvoja Kosova mi ne možemo riješiti nijedno problem. Kosovo ima šanse. Kosovo treba da svoja njedra otvori. Ako ih zatvara, nema šanse. Kosovo se mora otvoriti svijet. I sad se nama ukazala prilika. Mi smo kandidirali Kosovo projekt FAP-om. Bez odgovarajuće podrške ovdje u Kosovu, bez odgovarajućih institucija na koje se taj projekt koji će se širiti stravično osloniti, mi mislimo da ne ispunjavamo ni elementarne uvjete da bi taj projekt zaživio. Ja sam razgovarao sa predstavnicima instituta i akademije Kosova. Musa Limano, bio je profesor Bašota. Ja sam pozvao te ljude i mi smo praktički počeli s tim poslom. U cijelom tom projektu kasnije bi bili interpolirane sve institucije koje su u stanju svojim radom, svojim kvalitetom doprinese realizaciji tog projekta. Dakle, riječ je o projektu koji ima za cilj da potakne i intenzivira razvoj Kosova. Time bismo na jedan najprimjereniji način, da kažem, otvorili Kosovo, internacionalizirali. Ja, gospodo, ne vidim načina da možemo pristupiti tom projektu koliko bi izostalo to što popisu. Evo za sad to, gospodine Rukovu. Pas kësaj fjale hyrëse, propozoj që të dëgjojmë tani ekspozin e Zotit Rugova, cilin atë ko, si që thamë më herët ishte kryetar i Lidhjes Demokratike të Kosovës, duke prezentuar gjendjen Kosovë dhe brutalitetin sërb ndaj popullatës dhe institucioneve, që po i shkatronte për çdo ditë. Storia në vazhdim. Sa naše strane uvek je bilo zalaganje, govorim sad kao političke partije koje nemamo glas, ali uvek smo tražili i hteli da nađemo način saradnje, način uključivanja Albanaca koji su i Kosova, koji su posljednjih godina, pogotovo godinu dana i na ovome, su isključeni iz života ovde. Situacija je dosta ne samo teško, nego skoro nepodnošno. To ne kažem iz emocije, iz političkih razloga ili propagande i tako dalje. I što je najgore, što ovdje nema nikakve vlasti. Mogu mi to blago reći da je privreda srušena. Isto kultura, institucije. Vi ste govorili o ovom projektu, par program i tako. Nažalost, sve naučne institucije su ostale bez ikakve kvalitetne više financije. Ja radim u Albanološku, Kosovo treba da se otvara. Nažalost, Kosovo zatvara. Jer i volja ne samo nas što smo intelektualci, nego i običnog naroda. Volja da, ima, da dobija šansu da se pokaže, da se pokaže. To su prve informacije i nama o ovom Kosovo. Projekt Kosova, nešto smo čuli, to je drago za nas. Možemo se kao političke partije uključiti
nažalost, slobodni izbora na Kosovu još nije bilo i sve to neće biti, jer bi onda razgovarali drugačije, kome bi dao narod glas. A što se tiče ovog popisa, mi smo rekli da se kao političke stranke, naravno, mi nismo vlasni, imamo pravo pozvati narod na bojkot, na ništa drugo, ali pod ovim uslovima i pod u ovakvoj situaciji, kada sve institucije su palile, stvarno je nezamislivo imati neki popis i tako. Mi imali smo pogod, ovaj pokrajinski zakon, znači i tu je pao taj sistem federacije, ne samo skupština i vlada i tako dalje. Ove propozicije koje je dao Krupković, razmatrat ćemo ovaj odbor koordinacije i kako ste rekli. Mi kao političke partije moramo imati neki identitet, braniti neku autonomiju pred ljudima. Mi znamo isto i rekli smo i javno i vama i rečemo puno puta o tom značaju popisa i svega to. Mi u prvom redu želimo to. Od 81. na ovom stalno se udara da nije to, da nije ovo manipulacija sa 300.000 Albanaca, 300.000 Srba, čao od dole gore. I narod je dosta osjetljiv na ovaj stvar. I da bi rekli mi da bez uslova i bez nekih stvari niko ne bi pristao. To da li to da zna. Mi kao političke partije možemo reći činiti naš finiš u nekim pitanjima, ali narod čini se svojim putom. Onda i to, mi stalno smo se obratili vama, ponavljam da znamo vaše poteškoće i to, da vas obaveštavamo, da sarađujemo nekako. Naprimjer, mi smo registrovani kod vas kao politička stranka, mi ne možemo imati žiro račun na Kosovu. Jedino ovo 60 metara kvadrata na Kosovu, što je Zaba. Tu dolazi običan svet, kulti svet, nigde nema više na Kosovu. Žalosno, institucije propadaju, zgrade koje su postajali, nema ko da i to živi, nema ništa. I pokrajinstvo, i radio, i televizija, i medije. Da ne govorimo o ekonomskim okvirima. Mi smo vodili to kao stranke što se tiče, jako na Kosovu je teško praviti politiku, nema više prostora za politiku, nažalost. Mi smo policija i mi ovdje i niko više i ovaj narod i Albanci pa sad i srpski će iskusiti te gorčine jer se mislilo da će za Srbe cvetati ruže, a to je izgleda kad ne radi gorčine onda neće biti ni za manje. Nama je drago što smo čuli ovo razvoju i mi isto se zalažemo i u našim kontaktima kao politička stranka da nađemo neki način za razvoj Kosova i za... Ali verujte da ovdje ništa se ne da. Privatna inicijativa je uništena. To je da vas ne gnjavim znati informacije. Inače bi Albanci našli svoje. Sad imamo problem sa prosvjetnim radnicima, 4.000 i nešto profesora srednjih škola koji nema plati ništa. To je službeno rečeno. Da došao je neki teleks, kaže da preispite baju i da isteraju sa stanova bajagi nezakonite u Sjeveni. Tako bi su počeli ljude isterali su iz posle sad iz stanova. To je stvarno onaj kraj neke politike koja ne računa na ljude, ne računa. Ja toliko sam imao i zahvalio što ste došli. Shikues nderuar, pas kësaj fjale dhe paraqitjes shumë të argumentuar të prezidentit Rugova, në vazhdim dhe në referim të fjales së tij, Zoti Marendiç, kryesues i delegacionit federativ, shprehet mirë kuptues për realitetin në Kosovë, por mundohet të flasë për rëndësinë e regjistrimit dhe gatishmërisë së Këshillit Ekzekutiv Federativ për proces transparent, ku një flet regjistrimi i cili do të jetë në gjuhën shqipe, do t'i mbetet familjes si dëshmi.
Kjo nuk ishte edhe e mjaftueshme, kjo ishte një farë hini i syve që gjaja se po u bëj ka një fletë regjistrim gjuhën Shqipe dhe familjet shqiptare në të ndodhara në atë represion çfarë ishte, do ta pranonin një aktivitet të iniciuar edhe nga kjo federatë që sa do kudo mundohi në këtë kohë kur po flasim me Ante Markovicin kryetjet pak si më e arsyeshme, megjithatë edhe në emën të saj i zhbosh shumë brutalitet i madh në Kosovë. Le ta ndjekim historinë në vazhdim. Da mu kaže, sve ovo što ste rekli, mi kao institucija koja ima podatke, mi sve znamo jer mi vodimo i registar radnji i privatnih i društvenih. Vjerovatno mi ne znamo dubinu tog problema, kao što ga vi znate, ali u svom ovom ambijentu, kakav je, to ne treba nikome objašnjavati. Niti ima koga u svijetu ko bi taj ambijent smatrao drugčijim, nego apsolutno kriznim. Apsolutno krizni. E sad, da li možemo u tom ambijentu nešto uraditi? Mi smo spremni da štampamo još jednu popisnicu. To znači da ona ostane u domaćinstvu i da može tu popisnicu da je sabere izvan dakle, statističkih organa i da ona posluži kao jedna kontrolna popisnica da se ne bi neko manipulisao na neki drugi način, dakle sa popisom albanskog stanovništva manipulisao. Onda smo isto tako spremni da produžimo sada popis, što ste tačno rekli jer pripreme nisu izvedene korektno, da ga produžimo do kraja mjeseca. Za ovih 15 dana mi smo spremni, tu je sada sa ovlašćenjem, kojemu je SIV dao dr. Kovačeviću da organizuje u ime federacije, znači Saveznog zavoda i SIV-a popis, da može sada prvo da formiramo jedan rešenje, jedan, ja bi donio rešenje, ja na to imam pravo ustavno, koji bi sada imenovali jedan broj ljudi. Znači, taj koordinacijni odbor vodio bi dr. Kovačević, vi njega znate jer kao objektivnog čovjeka, slušali ste ga i preko televizije i njegove intervjue, u njega bi sve kompetentne Albance imenovali. Znači, demografe, statističare, pravnike. Broj ne bi bio ograničen. To bi bila sada na neki način, bi na taj način Savezni zavod za statistiku preuzeo popis na Kosovo. Mi bi ga preuzeli. Onda dalje, vjerovatno da bi taj, da ga nazovemo koordinacioni odbor, bi sada proverio popisivače i popisne komisije. I tamo gdje nema Albanaca u pravu srazmjeru zastupljeni, mi bi onda insistirali da ti popisivači uđu kao ekipa i dodatna ili nova popis. Sredstva za to bi obezbijedili. Kako, dakle, mi bi je pod istim uslovima ko što plaćamo popisivače i taj dodatni kontingent bi platili. Ja imam saglasnost, jel, predsjednika SIV-a, da bi u tom smislu mi dobili podređeni kontingent sredstava iz budžeta federacije. Onda bi mi čitav taj paket dakle, donijeli na obradu u Savezni zavod. Sada, dakle, čitava je stvar u tome da se sada poverenje da Saveznom zavodu za statistiku. Dakle, ono premošćavanje ili preskakanje kineskog zida kojega je u ovom momentu mi ne možemo srušiti. U svemu ovom je najvažnija stvar da nama se otvore vrata albanskog domaćinstva. E sad, kako doći do tih otvorenih vrata? Ja sam ovdje i ranije govorio i sada kažem, to je prije svega interes albanskog naroda koji živi ovdje. Mene su zamjerali preko televizije zašto ja nisam rekao albanska narodnost. Dozvolite, ja smatram da je to narod kao i svaki drugi narod koji ima za jednom prostoru, jedan svoj prostor i kvantitet i tako sam ja i govorio preko televizije. E sad,
pitanje je kako doći do albanskog društva. Mi ne možemo do njega doći bez utjecaja političkih stranaka i svega vas, gospodine Rugova, i vaše najveće političke stranke albanskog naroda. Mi ne možemo doći. Organizacija Ujedinjenih nacija je vrlo zainteresovana za popis. Mi smo njima poslali kakve smo uslove ponudili. Sad je pitanje, da li ta vitalna pitanja Kosova vezati za popis, pa zbog toga odustati od popisa, ili izvršiti na objektivan popis? Treba sada, pošto gledam tu naprijed, taj objektivan popis, prvo sa stanovišta albanskog naroda koji ovdje neće da živi samo sada i sutra, ovdje je život će da naživi ne moju generaciju i vašu, nego još stotine generacija, jel? Da li da im ostavimo jedan, kako bi rekao, jednu bazu podataka koja je značajna? Takimi vazhdon me paracitjen e profesor Aslan Pushkës, Alia Liut, Bujar Bukoshit, Shkëlzen Malisit dhe Jusuf Bugjovit, dhe ndërhyrjeve të kohë paskohshme të delegacionit nga Federata Jugoslave dhe kryetarit Rugova, i cili me një gjuhë të urt, të butë dhe të argumentueshme komentonte fjalimet e pjesëmarrësve. Leta ndjekim materialin në vazhdim. Ja se priključujem ovoj diskusiji da smo mi zainteresovani mnogo da se popis obavlja. Međutim, u ovakvim okolnostima je vrlo teško pridobiti poverenje masu. Ako bismo uspjeli da vratimo zavod, pokrenuti zavod za statistiku, onda bismo uspjeli i kao partije ovako da pridobijemo i narod. Jer tu su i ovi sedam centara, regionalni centara zavoda. Tu su ljudi koji su radili ranije, bili uključivani u popisne komisije. Sad ja kažem, sa političkog gledišta, mi ako nešto prihvaćamo ili odbijamo, mi moramo računati na ljude i na povereni koji su nas iskazali. I došla je ova prilika, pa stvorili smo neke kontakte. Mi ćemo o vašem predlogu, vašim propozicijama, još jednom analizirati kako će to ispasti. Jer ja ponovo kažem, možemo reći narod, evo mi idemo kao političke partije, ali ljudi... Jasno. Treba i nas... Ste i vi, vaše... 10 stanja članova naše programaka će pozastu... Ništa više? Koliko? 10 i nešto šta. Idu svakog dana, iza ogranaka, pod ogranaka. Jedan ovako običan skup ne može u sebe održati. Upade policija, pa da, to je red, i neka te rezova... Zatvara i... Redova i... U odnosu na vaše argumente o popisu možda izgleda da je to sve i ne tako važno i možda periferno. Ali kako se kod nas sve ovo doživa? Pre nego sam ovdje došao, javili su mi iz Makedonije da su prestali pomagati 2000 porodice. Onom principu porodica pomaže porodici. Jeste zaključno sa ovim mjesecom. Pošto smo uključeni u tu pomoć socijalnu, mi ćemo imati sad više 2000 porodice u tom sklopu nekoliko desetina porodica koje mi držimo klevo. Desetina hiljada. Vidite, te su desetine hiljade glavne koje obezbeđuju ponekad hleb samo za danas. I sad vi dolazite s time, insistirate da ubedite taj narod da je ovo što vi tražite važnije od onoga što, od onoga što oni doživljavaju. Kažemo da moramo gledati budućnost, jer ja razumijem. Budućnost on nema za sutra hleb. Evo zašto je apsurdna situacija. Vi stalno insistirate tokom čitavog razgovora da se realno sagledaju stvari, da se ono što je realno, da se postigne, da se učini i tako dalje. Ali jedno vrlo ovako prosto pitanje postavlja. Da li je realno tražiti popis stanovništva koje je nešto civilizatorsko, ne? Tu se sad svi slažemo, u jednoj situaciji, u jednoj apsurdnoj, sa odgovornošću kažem, u jednoj
barbarskoj situaciji gdje se praktično gdje se vrši genocid nad Albancima ovdje. Ovo objašnjenje, znači li to ako preuzmem savezni zavod ovaj popis, da se tu isključuje ovaj sadašnji pokrajinski zavod i sve? Uloga onog bivšeg pokrajinskog zavoda za statistiku može biti u tome da recimo svi ljudi koji budu da kažemo predloženi iz redova da će biti iz zavoda u koordinacionom odboru. Da li vi imate ovlašćenje Skupštine Srbije, jer Skupština Srbije, mi znamo njegovu moć, vlada Srbije, a pogotovo kad je u pitanju interes Kosova i Albanci. Oni mogu sve da rade, nažalost. Jer Skupština Srbije, mi smo, znamo to, da odredila u zadnjoj svojoj skupštini i popisivaciji i popisne komisije. To znači, kada oni svaki dan kažu da država Srbije ima puni legitimitet, da li znači da ovo što vi kažete sad u poređenju sa Skupštinom Srbije ima legitimitet? Skupština Srbije sa popisom nema nikakve veze, jer je Skupština Jugoslavije donijela zakon o popisu. Ona nas može fizički odavde ukloniti milicijom, policijom. Dozvolite, to što se tiče popisa, niko ne može da uradi bez javnog skandala i svjetskog. Prema tome, popis se vrši na bazi saveznog zakona. I ovdje nema ni Skupština Srbije. U stvari, savezni zakon je, savezna skupština je donijela zakon o popisu. Shikues të nderuar, në përmbyllje të këtij takimi, profesori i Vëzia Islami, duke qenë edhe si ekspert nga lëmi demografisë në mënyrë të argumentueshme, shprehet për pamundësinë e realizimit të një regjistrimi pa plotësime në kushteve elementare, siç është kthimi i punëtorëve shqiptar të larguar dhunshëm nga enti statistikor i Kosovës. Në fund, Rugova lën të hapur këtë temë duke ju thënë delegacionit nga Beogradi, se do të njoftohen pas konsultimeve në mes veti. Le ta ndjekim materialin e fundit. Mi smo prihvatili razgovor s obzirom na značaj ove akcije. Tako da oko značaja akcije ne bi trebalo gubiti vreme. Mi smo veoma svesni. I mi smo najzainteresovani i kao političke partije i ceo albanski narod u Bosni. Je zainteresovanje više nego i kod drugi za popis stanovništva. Samo mi želimo da se albansko pučanstvo samo popisuje. Naravno u okviru zakona, naučno zasnovane metodologije popisa i međunarodnih normi, ništa više. Albanci su u tome i na Kosovu, u čitavi Jugoslaviji, gospodo i drugo isprečeni. Mi smo 10 godina pisali i saveznoj vladi, i predsjedništvu, i svima, počeo od pogibije ljudi, od strane i policije, i jugoslovenske armije, tako dalje, niko nije o tome vodio računa. Tek sad kad je došao zadnji trenutak, tek savezna vlada sada se oglašava povodom popisa stanovništva. I mi to neodazivanje, nereagovanje savezne vlade ocjenjujemo kao nespremnost i nesposobnost te vlade da se uhvati u koštac sa problemima koje je i sama bilo posredno, bilo neposredno stvorila prihvatanjem svih represivnih mjera i vanustavnih ustavnih odluka srpskih vlasti. O tome niko nije do sada reagovao. Strukture vlasti su ovdje nasilno ukinute, vi to znate. I po zakonu, eto član 12, imate ovdje i 13 koji imate. Popis organizuju i sprovode. Savezna organizacija i tako dalje i nadležni organi u autonomnim pokrajinama. Tih organa nema. 127 radnika Albanaca više ne rade. Kako sada u ovakvim okolnostima izvoditi popis? Šta je sad u stanju savezna vlada da učini? Da li je ona u stanju da ukida vanredno stanje i da povrati ustavno stanje? Ovdje ovaj narod se bori za pravo na život, za golu egzistenciju, za školu, za zdravstvenu zaštitu ljudi, za informacije. Polazna osnova za početak popisa je vraćanje 128 radnika albanaca u statistici, koji će da preuzmu operativu i da oni sutra daju ocenu može li popis
da se izvodi pod ovakvim, pod drugim okolnostima koji vladaju, u ovom momentu mi sada možemo, prema onom što smo ovde sada razgovarali, da napravimo uslove za objektivan popis. Naravno, to nije nikakvo rešenje ambijenta u kojem se ovde živi, jer to je sada jedan drugi problem koji se može povezati i na osnovu njega može se sada staviti do znanja da u tim uslovima nema popisa, što je naravno moguće, to je sada politički da ocenite. S druge strane, treba sad proceniti da li ovo što smo ponudili garantuje objektivnost popisa sui generis van sada onoga svega ostaloga što se zove stanje na Kosovu, jer to je nešto što je sasvim drugo. I ja ne mogu da negiram sve ovo što si rekao, jer je to faktički tako. Sad se postavlja pitanje da li za to politički vezat i popis. E sad, to je pitanje sada političke ocene. Ja nisam naravno za to da bilo koga prisilim, jeli? Ali ja isto dozvoljavam da se politički to poveže i da nema popisa. U tom slučaju mi imamo procenu, jer pošto imamo popis za čitavu Jugoslaviju, dovesti u situaciju sada da procenjujemo Kosovo, znači u stvari da nismo imali i nismo dovoljno umeli da ponudimo uslove za objektivni popis, onda nema niko pravo da mene sada kritikuje ili da se ne saglasi sa procenom Saveznog zavoda. Naravno, sve ostaje dakle na to da li mi imamo šansu da političke partije, gospodin Lugova i vi, objavite da popis je sada, da vas molimo jednom političkom objavom, da popis treba da bude izvršen i da mi garantujemo ove uslove što sam ja rekao. Ja sam rekao i na početku, ispričavam se gospodinu Radiću, da kontakata i nismo imali, shvaćamo i da neke i vašu situaciju i situaciju u Jugoslaviji. Vi ste izneli vaše viđenje i kako bi se to rešili u ovoj situaciji, u ovom svjesno. Sad na nama je da se danas, mogu vam reći, možda i kolege su, ne možemo odmah danas, inače bi bilo da odlučujemo, da vidimo i naše ljude i naše stručnjake koji su ovde i još govorit ćemo najkraće vreme toku sutrašnjeg dana ili tako sutra. Mi želimo da imamo neku vezu sa radnje, bar informacije da imamo i kontakte i u sve to nas pun pitaju. Da li postoji neko ko vas kontaktira sa vama? Ne, samo kontaktira. I to da vam kažemo i što se tiče Savezne vlade. I o tome mi uvek smo imali umereni stav i to. Jer i onako situacija nas tera da budemo umereni. Nikad nismo išli u ekstreme te stvari i cenimo i ono što je učinjeno do sada i to. I najbolje bi bilo da imamo neku saradnju, da stvaramo neku demokratiju ili neku vlast u ovoj represivnoj situaciji, zahvaljujući tom poverenju narodu. Hvala i da biste vremena, imali vremena, bi išli na neki ručak ili nešto. Dobro, to ćemo, mi ovo, nećemo mi s ovim prekinuti kontakt. Dobro, evo, drugova, ja se zahvaljujem svemu na ovom kontaktu, jer da ste me trovali s ovim cigaretama. Sometime when peace only
because I had no rent from no girl and from no boy. Happiness I had not had. We have never hurt a man, always watched our dear home. Conquerors came on and on, never leaving us alone. Shikues nderuar, siç e pat nga ky material, nuk kishte disponim nga delegacioni shqiptar për aprovimin e një aktiviteti të tillë të organizuar nën pollazin e Këshillit Ekzekutiv Federativ. Megjithatë, duke marrë parasysh kontekstin, rrethonat, kohën, mendoj se një gjë mund të nxirret këtu si pozitive. Rasti që eksponent të Këshillit Ekzekutiv Federativ të njoftohen me pozicionet e forta dhe argumentuese të shqiptarëve edhe për çështje të tjera. Edhe pse ky takim nuk kishte të bënte në fakt me statusin e Kosovës dhe brutalitetin që e bënte, siç u shprehën eksponentët e Këshillit Ekzekutiv që ishin mirëkuptues dhe e konsideronin këtë gjendje jo të zakonshme, ata kolegëve të vet në Beograd do t'ju sillnin një disponim dhe një përshtypje që mendoj se ka shku në favor të Kosovës, e cila gjindej në rrethim ushtaraku policor dhe në gjendje të jashtë zakonshme. Po ju lojmë që juve ta gjykoni dhe ta vlerësoni këtë material ekskluziv që për herë të parë po jepet në Klan Kosova, i cili u xhirua para 32 vjetëve. Me këtë, po e përmbyllëm edhe këtë emision duke ju paralajmëruar se emisionin Fakte keni në Klan Kosova çdo të shtunë në orën 19:00 dhe emisionet dhe përmbajtjet nga ky emision i keni në platformën YouTube Fakte me Adnan Merovcin. Mirupafshim. Fakte me Adnan Merovcin përkrahet nga Uj Rogove dhe Medika.